U realitu Elita 9 došlo je do iznenadnog obrta koji je potpuno promijenio tok takmičenja. Voditeljka Ivana Šopić obratila se učesnicima i saopštila im odluku produkcije koja je mnoge ostavila bez teksta. Tokom emisije ona je takmičarima prenela da ove nedelje neće biti izbacivanja, što automatski znači i da nema nominovanih učesnika za napuštanje realitija. Ova informacija izazvala je veliko iznenađenje među ukućanima, ali i vidno olakšanje, jer su svi ostali sigurni barem još neko vreme. Posle njenog saopštenja atmosfera u Beloj kući se naglo promenila, a takmičari su reagovali sa oduševljenjem zbog neočekivanog razvoja situacije. Ovakva odluka produkcije unela je novu dinamiku u reality, budući da su se planovi i strategije učesnika iznenada promenili, što dodatno podiže tenziju i neizvesnost u nastavku takmičenja. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.